Nekadašnji ruski ambasador u Savjetu bezbjednosti Ujedinjenih nacija Vitalij Čurkin postao je simbol za Srbe onog trenutka kada je u Savjetu bezbjednosti Ujedinjenih nacija u skladu sa ruskom politikom uložio veto i spriječio da srpski narod bude okarakterisan kao genocidan. Čurkin je znatno doprinjao rasvjetljavanju istine o srpskom narodu tokom minulog rata u Bosni i Hercegovini. Ono čuveno njeti ostalo možda najviše je zapamćeno za srpski narod u Republici Srpskoj, ali s druge strane mi moramo istaći da je radio i druge aktivnosti koje su bile značajne kad je u pitanju istina srpskog naroda u Bosni i Hercegovini, a kad to kažem prvenstveno mislim na istinu Markalama. Treba podsjetiti da je on vršio svojevrsnu istragu o stvarnosti kad je u pitanju taj zločin i pomogao nam u rasvjetljavanju istine koja nije onakva kakva se dugo vremena plasirala u Evropi i svijetu. U tom pogledu mi sigurno smo obavezni da kada smo god u prilici odavamo poštovanje i počast takvom čovjeku i zbog toga smo danas ovdje. Zamjenik ambasadora Ruske federacije u Bosni i Hercegovini Aleksej Kerestedžijanc rekao je da je veoma ponosan i zahvalan što u istočnom Sarajevu postoji ovakvo spomen obilježje. Danas obilježavamo dvogodišnicu izgradnje ovog spomenika zahvaljujući organizaciji Istočna alternativa i podršci naravno vlasti istočnog Sarajeva. To je veoma dobar znak i obilježavanje našeg zajedništva, našeg veoma dobrih toplih odnosa između dva naroda, ruskog i srpskog. Predsjednik udruženja Istočna alternativa Vojin Pavlović istakao je da je podizanje spomen obilježja mali znak zahvalnosti za veliku istorijsku ulogu Čurkina i Rusije kada je u pitanju srpski narod u Bosni i Hercegovini. Za Republiku Srpsku koji je znak zahvalnosti jednom od najboljih diplomata i koji je pomogao Republici Srpskoj što je svojim ulaganjem veta na britansku rezoluciju spasio da Republika Srpska ne bude proglašena za genocidnu tvorevinu kao što su htjeli zapadni moćnici predvođeni na čelu sa Velikom Britanijom, Amerikom i članicama NATO saveza. Podsjećamo, memorijalna ploča Čurkinu otkrivena je na današnji dan 6. novembra 2017. godine u istočnom Sarajevu kao znak priznanja za doprinos koji je ruski diplomata dao odbrani interesa srpskog naroda. Na memorijalnoj ploči izrađenoj od crnog kamena uz podatke i portret Vitalija Čurkina stoji i natpis na ruskom Hvala za rusko njet. Čurkin je preminuo 20. februara 2017. godine u Njujorku, a sahranjen je 24. februara u Moskvi.